U Novopazovačkoj ulici Ratka Pavlovića danas vlada muk. Poznanici nevenčanog bračnog para su u šoku i ne mogu da pretpostave šta je pravi razlog nesrećnog slučaja. Žena je jako fina i on je iz fine porodice, a šta se desilo među njima, to ne znam šta da kažem. Stvarno je šokirani, smo svi, cela Nova Pazova. Baš nisam ništa čula o tom. Bože, svašta. E, više svega i svačega zadnjih godina da čovjek poludi. Prema potvrđenim podacima iz policije, 53-godišnji SB juče oko 17 časova naneo je teške telesne povrede nevenčanoj 46-godišnjoj supruzi ZS u predelu leđa i grudi. Pokušaj ubistva desio se u porodičnoj kući u kojoj su zajedno živjeli dugi niz godina u vanbračnoj zajednici. Pretpostavlja se da je uzrok pokušaja ubistva ljubomor. Šta je razlog pokušaja ubistva, ljubomora ili neraščićeni porodični odnosi pokazat će istraga, a kada emocija prerasta u zločin. Ono što negde znamo da pod dejstvom jakih emocija, takozvanog afekta, je snižena sposobnost rezonovanja, možemo reći da čak ne postoji, obzirom da se aktivira takozvani limbički korteks, deo mozga koji je zadužen za emocije i koji potpuno preplavljuje kapacitet mozga da racionalno razmišlja, promišlja i donosi smislene i konstruktivne odluke. Žrtva je hitno prebačena u kliničko-bolnički centar Zemun gde je operisana. Napadač je uhapšen i određeno mu je zadržavanje, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti dovedena sa slušanje u Više javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici.